Za par trenutaka počinje drugo poluvreme utakmice treći kola play-outa Super lige Srbije, odnosno Arkus lige Srbije za rukometaše u sportskom centru Šumadija. Oreka Šamo 65, Kikinda Grindex, posle prvog poluvremena 12-8, najveća razlika do koje Šamo dolazi nekoliko puta u toku prvih 30 minuta. Kikinda imala par puta priliku za izjednačenje, nije to iskoristila, Šamot svoju dobru igru krunisao sa plus 4 na isteku prvog poluvremena. Još jedna teška pozicija za desno krilo Nikolu Vrgovića, izuzetan momak Nikola Vrgović, postiže pogodak broj 4, 2 iz igre, 2 sa linije penala, ako se ne varam, postigao je Vrgović do sada 12-9. Dakle, utakmicu je u nastavku golom otvorila gostujuća ekipa, koja je doduše imala i prvi napad. Radosavljević, ulazak na poziciju srednjeg beka, pokušao da izbori penal za svoj tim Radosavljević. Dogovor Lomića i Radosavljevića opet, eventualno kako bi izgledala ta akcija. I opet Radosavljević kreće u sredinu. I opet ista priča. Međutim, sada pokušaj se prođe višak na desnoj strani. Međutim, prekršaj nad Živojinović. Živojinović pa Dragutinović, odlično bočna kretnja, udarac u lice, bi to bio za Dragutinović. Kakav gol! Marko Živojinović. Pogodak broj 6. 13-9. Biće penal. Da. Odbrana iz golmanskog prostora Radosavljevića, potpuno čista situacija. Povlačio se unazad Radosavljević i omogućio Draganu Tubiću da izbori penal, još jedan, na liniji 7 metara po četvrti put Vrgović. Opet je nadmudrio čuvara mreže Šamota. Gol broj 6, a ne 5, kako sam malo rekao. 13-10. Dakle, još jednom siguran sa linije penala Vrgović. 4 iz igre. 4 sa penala, 2 iz igre. Upisuje pogotka za sada Vrgović. Lomić, izlazak Milinića koji sada igra napad umjesto Avramovića. Nije bio baš najbolji Avramović u odnosu na neke ranije mečeve. Evo pogotka. Lepo. Avramović u odbrani umjesto Lomića koji igra napad. 14-10. Kikinda ima napad. Lisica kao srednji bek. Ulazak u sredinu Gambera. Kao drugi kružni napadač igra Gamber sada. Probijanje. Ponovo je pokušao na identičan način Dragan Tubić da izbori penal za svoj tim kao i pre nekoliko trenutaka. Nije uspio u tome. Evo one promjene koju gledamo. Odbrana napad. U odbrani Avramović, u napadu Lomić, koji upravo ima loptu. Dragutinović, kao levi bek, srednji Lomić, desno Živojinović. Lepo, Živojinović. Prevario čuvara mreže, međutim Živković. Lopta pogodila stativu, odbila se do Danila Živkovića. Odlično se snašao Danilo Živković, njegov prvi gol. 15-10, prednost Šamota. Dobra odbrana, zaista odlična odbrana. Šamota, prilika za kontranapad, ide Radosavljević, evo gola. Treći pogodak Nemanje Radosavljevića, a fantastičan posao u odbrani odradili su Milinić i Uroš Avramović. 16-10. Najveća razlika Šamotera. Bez obzira što je Kikinda posle prvog napada postigla gol, u uvodnim minutima drugog dela susreta, evo Šamot odličnom igrom stiže do plus 6. Nemoćna je Kikinda. Pasivna igra. Brani to Živojinović. Ipak prekršaj ovde. Ipak prekršaj. Jedan od arbitara je pokazao da lopta pripada Šamotu, međutim, arbitar iz polja pokazuje da je Živković napravio prekršaj. I
Živković je to sportski priznao. Tako da Kikinda ima novi napad, 16-10. I dalje. Lisica. Na poziciji desnog beka je Tubić. Evo Tubića sa loptom. Lisica. Promena jedna na poziciji levog beka. Biće penal. Radosavljević bez potrebe napravio ovo što je napravio, ali dobro. Sedmerac. Broj 6. Opet će naravno šutirati Nikola Vrgović. Na golu Ilić. 36. minut. Fantastičan je Vrgović. Ostao je nepomičan Živojin Ilić, međutim, opet ga je prevario Vrgović. Stiže do linije Živojin Ilić da se malo konsultuje i razmeni mišljenje o ovom penalu sa Ivanom Đorđevićem, pomoćnim trenerom i trenerom golmana. Lomić, kakva finta Lomića, međutim pogodio je samo protivničkog golmana. Prekršen nad Živkovićem. Upisali smo drugu odbranu Milošu Kneževiću. Lomić, opet dobra finta. Ne dolazi lopta do Milinića. Prekršen nad Milinićem, a i nad Lomićem. Sportski pozdrav Birka Keljala i Milinića. Poznaju se dobro njih dvojica. I veliku borbu vode tu na crti. Lomić, Živković. Prekršaj ponovo nad Živkovićem, opet deveterac. Smatraju sa klupe Kikinde da predugo trajao napad Šamota. Lomić. Živojinović. Odlični čuvar mreže. Miloš Knežević, treća odbrana. Dobro je pročitao Živojinovića. Brani Ilić. Kako je lepo spasao ovu loptu iz golmanskog prostora. Bacio se Danilo Živković. Šesta odbrana Živojina Ilić. Nekoliko zicera zaustavio je Živojin Ilić. 16-11. Plus 5 za Šamot. Dragutinović kao levi bek. Srednji Lomić. Ide Dragutinović, Lomić, Živković. Prekršen nad Milinićem. Opet podignuta ruka u vazduh. Kenjala. Kažem, veliku borbu vodi upravo sa Milinićem. Lomić, Živković. Spetljao se malo Živković. Opet to izaziva proteste sa klupe Kikinde. Deveterac je. Predugo trajao je napad Šamota. Lomić, Živojinović, pored gola. Prilika za brži napad. Dobro se vraćaju u odbranu rukometaša Šamota. Nema ništa od polukontre. Kako se dobro snalazi kao desno krilo. Neverovatni Vrgović. Zaista fantastičan Nikola Vrgović. 16-12. Panić ima stalno ofanzivne zadatke. Takođe, u drugom poluvremenu veću minutažu ima Nikola Stanković sa brojem 17 u ekipi Kikinde. Dragutinović. Ne dolazi lopta do Milinića, opet deveterac. Opet Milinić nešto pregovara arbitrima. Bojim se da ne zaradi isključenje. Tačno je da ga vuku za dres, pogledajte. Možda se to i ne vidi na snimku. Živojinović. Dragutinović. Ništa. Prilika za kontranapad. Evo jedne kontre koju ima konačno ekipa Kikinde. Lepo se snašao Nikola Vrgović. Mislim da je ovo njegov 9. gol.
Jeste postigao 5 sa linije penala, 5 od 5 ima Vrgović, 16-13, ali dve izuzetno teške situacije iz minusa praktično sa pozicije desnog krila. Vrgović je rešio tako što je postigao pogodak. Evo sad jedan gol iz kontre. Lomić kako je samo provozao protivničku odbranu. Isključenje na 2 minuta za nekog u ekipi Kikinde, verovatno zbog prigovora. Vidjet ćemo šta se događa. Da, na klupu će morati Nikola Stanković. Na klupu će morati Nikola Stanković, verovatno zbog prigovora, ne znam o čemu se radi. U svakom slučaju videli ste kakvu odbranu je upisao sada Miloš Knežević, čuvar mreže Kikinde. Kenjalo ostaje u igri i igraće kao kružni napadač, uprkos tome što Šamot ima igrača više. Praktično bez levog krila igraju gosti sada. Lisica, Vrgović. Opet Lisica. Dobra bočna kretnja. U odbrani Šamota Kenjalo zatvoren na liniji. Gol! Učinilo mi se u prvom trenutku da ta lopta ide van gola, ipak Tubić postiže svoj drugi pogodak. 16-14. Ovo je signal naravno za reakciju stručnog štaba Šamota. Marko Obradović i Ivan Đorđević zovu time-out. Kod rezultata 16-14 imao je Šamot 16-10 u 35. minutu, a sada je 16-14, dakle mini serija gostujuće ekipe od 35. do 41. minuta, od 16-10 do 16-14, dakle 0-4 rezultat u tom vremenskom intervalu. Imao je dve fantastične odbrane Miloš Knežević na golu Kikinde. Nekoliko situacija koje nisu iskoristili igrači Šamota u napadu i naravno vidjeli ste šta se desilo. Dakle, od tih +6 sada Šamot samo na +2. Kikinda ima još uvek igrača manje. Na 2 minuta isključen je Nikola Stanković. Nisam vidio tačno šta se dogodilo. Otprilike prigovori u pitanju. Ušao je u igru Janko Pešić na poziciju desnog krila umesto odličnog Živkovića, moram da kažem. Prekršaj nad Lomićem. Igrač manje za Kikindu još nekih 55 sekundi. Jovanović, Radosavljević, Jovanović, pa Lomić, on će možda to rešavati. Ne dolazi do lopte. Avramović, pasivna igra, neko mora da šutira. Lomić će preuzeti vjerojatno odgovornost. Ne. Evo prilike za Pešića. Pešić brani to Miloš Knežević. Peta odbrana Kneževića, ali grešku prave rukometaši Kikinde Grindeksa. Janko Pešić je osvojio tu loptu. Ostaje 16-14, još 20 sekundi kazni za isključenog igrača Kikinde. Avramović sada kao kružni napadač. Lomić, Živković, gol! Odnosno Živojinović, oprostite, dobio udarac u lice, izgleda Živojinović. Gol broj 7 Marka Živojinovića. I neko će morati 2 minuta napolje. To je igrač sa brojem 77, Đorđe Gamber. Drugo isključenje za rukometaše Kikinde. I narednih 10 sekundi Kikinda sa 2 igrača manje. Brzo ću proći naravno taj period. Neverovatna situacija. Umesto da Kikinda ima napad u kojem bi gotovo potpuno anulirala prednost i napravila možda rezultat 16-15. Posle te dobre odbrane koju imao Miloš Knežević, napravljena greška. Mislim da je on dodao loptu nespretno igračima Šamota. Evo pogotka.
Sa igračem manje do gola stiže Boško Marinković. Prvi pogodak Marinković. 17-15. Morat će Šamo da bude raznovrsniji u napadu ukoliko želi mirniju završnicu. Lomić, gradi se Avramović. Dobar faul nad Lomićem. Pravi igrač koji je pre nekoliko trenutaka postigao pogodak. Boško Marinković. Prilika da predaknu jedni i drugi, da se obriše parket. Kod rezultata 17-15 i napada koji ima Šamoc sa igračem više. Još minut. Polovinu kazne odradili su gostujući igrači. Jovanović, Živojinović, Pešić. Pogodak Pešić. Značajan gol i važan za domaću ekipu, Janko Pešić. 1 od 2 Janka Pešića od trenutka kada je ušao u igru. Vratio je pretpostavljeno samopouzdanje ovim pogodkom, a i onom osvojenom loptom u situaciji u kojoj je posle prvog udarca njegov šut zaustavio Miloš Knežević, golman Kikinde. 18-15 vodi ekipa Šamota. Greška, previše luksuza sada dozvolio je sebi Dragan Tubić, pokušao loptom iza leđa da pronađe Vrgovića. Nije u tome uspeo i omogućio Šamotu priliku da ponovo dođe na plus 4. Jovanović, Palomić, Živojinović, gol! I ovaj gol je jako značajan. Malo je Šamot imao u ovim trenucima problema u napadu, čini mi se sa realizacijom, ali ipak uspeo da ove posljednje dve situacije pretvori u pogodak, što je dodatno sigurno bitno za samopouzdanje i finiš utakmice. 45. minuti u toku. 19-15, plus 4. U jednom trenutku bilo je plus 2, a pre toga plus 6. Deveterac. Sudije sa dosta autoriteta pokazuju da je to samo 9 metara, iako sa klupe Kikinde stiže reakcija kojom se traži penal. 5 od 5 imaju sa penala gosti. Svih 5 puta bio je siguran Vrgović. Deveterac sa ponovom. Prekršen zaustavljen Boško Marinković. Biće pasivna igra možda uskoro. Evo lepe akcije, nema gola. Nije uspeo Mirko Kenjelo. Bacio se u prostor, uhvatio tu loptu u letu praktično. Posle dobre asistencije, malo je pukla tu zona Šamota na sredini. 19-15, 46. minut. Radosavljević, Jovanović, Lomić, Živojinović, Lomić, Jovanović preko gola. Prilika za brži napad Kikinde. Polako se konsoliduje zona, vidjet ćemo da li će moći do kraja. 7 metara, biće 2 minuta isključenje za neopreznog Avramovića. Mislim da je nogom nesmotreno igrao Avramović. Pao je nezgodno na kuk, čini mi se, igrač Kikinde, ipak će se pridići. Među stative će prvi put u domaćem timu Todoradović. Pokušat će da zaustavi on šut sa linije penala Vrgovića, koji je, kažem, imao 100% realizaciju. Evo Vrgovića na golu Todoradović. Siguran, raznovrstan, maestralan, rekao bih, Vrgović. Ne samo sa penala, nego i uopšte sa svoje pozicije u napadu. Nekoliko teških situacija koje je pretvorio pogodak iz gotovo mrtvog ugla,
A prevariti takvog čuvara mreže kao što je Živojin Ilić na taj način je zaista umetnost. I sve čestitke za prikazanu rolu Vrgovića. 10 njegovih golova, 6 od 6 sa penala, 4 iz igre, čak mislim da nije imao ni jedan promaš iz igre, možda jedan. Živojinović. On u prilici da rešava sada nekoliko situacija sa pozicije desnog beka, kada Šamotu nekako ne ide u napadu. Da vidimo moće li neko i drugi uzeti odgovornost. Malo nesmotreno igra odbranu Boško Marinković, koji sada čak i sugeriše sudijama da su to bili koraci, a imao je jedno isključenje nedavno. Jovanović mora da šutira preko gola, drugi put je uzeo šut Jovanović. Sada je možda bio primoran, mada arbitri, iako su podigli ruku, to se desilo skoro, 19-16. Kenjelo. Nije uspeo iskusni Kenjelo da ovu situaciju pretvori u šansu za gol. Bio je u golmanskom prostoru, pokazuje arbitr iz Leskovca. Traži dodatno angažovanje svog tima trener Miljan Stanić, jer jednostavno smatra da je ovo period utakmice u kome njegov tim može da sustigne prednost Šamota i da je to posljednja prilika. Vidjet ćemo kako će to izgledati rezultatski posle ovog napada. Ilić po prvi put u igri. Igrač manje za Šamot još uvek. Nikola Ilić. Radosavljević će 1 na 1. Radosavljević. Dobra odbrana nad Radosavljevićem Dragana Tubića. Pasivna igra preti Šamotu koji je sada kompletan. Avramović na crti. Ilić. Lepo. Penal. 7 metara. I isključenje na 2 minuta. Nesmotreno isključenje za Dragana Tubića. Dosta je odmogao svom timu u ovoj situaciji. Avramović je se odlično zagradio, ali dobio dobru loptu od parketa. Se odbila ta lopta. Dragutinović pretvara prvi sedmerac u gol za ekipu Šamota u 49. minutu. Ovo je treći gol Dragutinovića, prvi sedmerca. Opet Kenjelo traži sugestiju od prvog trenera da li da kao kružni napadač ostane u igri ili izađe van. Dobije instrukciju da ode na poziciju levog krila. Jako bitni trenuci utakmice za sigurniju završnicu Šamota. Gamber, Lisica, umalo da izbori penal za svoj tim. Dobro su spojili tu odbrani Milinić i Nikola Ilić. Gamber. Teška pozicija, brani Ilić. Siguran Ilić. Prilika za brzi napad, Janko Pešić u kontri. Gol! Janko Pešić. Napomenuo sam da su ovo jako važni trenuci utakmice u kojoj Šamot može do prednosti. Dvadeset 1-16. Dobar udarac, lopta pogađa prečku. Ništa od ove situacije. Ilić, Živojinović, Ilić, Radosavljević, Ilić. Još uvijek igrač manje za ekipu Lomić, se malo spetao za ekipu Kikinde. Od ovog trenutka Kikinda možda bude kompletna za par sekundi. Da, evo u ovom trenutku isteklo vreme. I može na parket Dragan Tubić. Lomić. Lomić. Gol! Marko Živojinović, gol broj 10. 22-16. 9,5 minuta do kraja. Praktično ovdje je teško poverovati da će Šamot ispustiti ovih sada plus 6. Po prvi put u igri na parketu
kapiten Ljubomir Golić na poziciji kružnog napadača će igrati umjesto Kenjela. Opet dosta problema u napadu za ekipu Kikinde. Nije uspeo ovaj prvi nalet, sada pasivna igra. Lopta za Golića, prekršaj Avramovića, timeout. Timeout za Kikindu, ali je već bila podignuta ruka arbitara, tako da to neće sprečiti nastavak pasivnog napada za Kikindu Grindex. 52. minut, timeout za trenera Kikinde, poslednja šansa da se eventualno hvata neki rezultatski priključak, ali mislim da je s obzirom na ovih +6 koji ima Šamot i rezultat 22-16 poprilično kasno da Kikinda nešto zbiljnije preokrene po pitanju rezultata. Ne zato što to nije moguće, već zato što Šamot igra sada ponovo sigurno u defanzivi. I mislim da uz fantastičnog Živojina Ilića na golu Šamota, Kikinda koji inače ima problema u posljednjih nekoliko napada sa realizacijom, teško da može da smanji ovaj rezultatski zaostatak. Kompletni su jedni i drugi. Interesantno, Šamot imao samo jedan penal koji je iskoristio Aleksandar Dragutinović. Dobro je bio zatvoren i dobro čuvan večeras odlični Uroš Avramović. Očigledno da su u stručnom štabu Kikinde igrači prostudirali tekako dobro igru Uroša Avramovića. Udarac pored gola. Nije uspeo ovaj pokušaj Dragana Tubića. Naravno da sada će Šamot igrati duži napad. Ostali su na klupi najiskusniji Milinić i Lomić. U igri Ilić kao srednji bek i već pomenuti Uroš Avramović kao kružni napadač. Dragutinović možda će igrati do pasive, rukometaša Šamota, Dragutinović, Živojinović, njima prostora i evo gola. Uz malo sreće Živojinović postiže pogodak, gol broj 11. Sve ovde gotovo, bez obzira što do kraja ima 8 minuta po pitanju konačnog trijumfa. Mislim da je toga svestan i stručni štab ekipe Kikinde Grindex, tako da daje šansu Vuku Kosanoviću, mladom momku koji igra na poziciji levog krila. Budućnost, verovatno, Kikinde. Dakle, Kikinda će bodove spasa morati tražiti u nekim drugim utakmicama, ne protiv Šamota u Aranđelovcu. Biće penal, da. I možda na 2 minuta isključenje za Marka Živojinovića zbog udarca, nesmotrenog udarca u lice protivničkog igrača. Opet će Vrgović na liniju penala. Da vidimo može li po 7. put da nadmudri golmana Šamota. Vrgović Ilić. Lepo. Sigurno. Odlični Nikola Vrgović. Jednom je Mitrović pokušao da ulaskom sa klupe na gol Šamota spreči Vrgovića da postigne gol. Nije u tome uspeo. 23-17. Dublja odbrana Kikinde koji ima igrača više. Dragutinović. Deveterac. Taj striktni zadatak. Vuk Kosanović, mladi igrač Šamota, dobio je da u odbrani 5-1 motri upravo na Dragutinovića, koga je odvojio praktično na poziciju levo krila. Prekršaj nad Nikolom Ilićem. Ilić šutiraće, međutim odlično to brani Miloš Knežević. Prilika za brži napad. Šamot ima igrača manje. Evo prostora u zoni i evo gola. Brza realizacija Lisice. Treći pogodak Milana Lisice, 23-18, isuviše velika prednost za Šamot da bi Kikinda tako lako smanjila razliku. Izaći će iz igre Avramović, poziva ga Obradović.
koji ima ulogu prvog trenera na ovoj utakmici, već sam to pominjao. Dakle, bez pivotmena igra sada, što je logično, domaći tim, što je logično ima igrača manje, šamoteri. Radosavljević ima dosta prostora, siguran. Nemanja Radosavljević, četvrti njegov gol. Šut u bliži ugao, 24-18. Brani Ilić, ko će prvi do lopte? Nepropisno su se gradili rukometaši Šamota. Napravili faul. Ne znam šta su sada arbitri pokazali. U svakom slučaju lopta pripada Šamotu. Izlaze Milinić i Lomić. Janko Pešić kao desno krilo. Na desnom beku je Marko Živojinović. Odvojen na sredinu terena, praktično srednji bek domaće ekipe i dalje Aleksandar Dragutinović. To je pre svega zamisao trenera Kikinde da mladom igraču poveri taj defanzivni zadatak za neke naredne mečeve, da vidi kako će se snaći. To dosta dobro radi Vuko Sanović. Odlično se kreće odbrani domaći igrači, nemoćna Kikinda praktično i u ovoj akciji. Nije uspio taj prvi nalet, da tako kažem, i morat će mirni napad organizuju Kikinđani. Nemoćni su gosti, očigledno u napadu sada u ovim trenucima meča. I zato sam i rekao i u onom jednom momentu da mislim da Šamot ne može da ispusti u razliku koju ima. Lepo uhvati u raskoraku Milan Lisica, čuvara mreže Šamota Živojina Ilića, postigao novi gol. Pogodak broj 5. Milana Lisica. Posljednja 4 minuta. Priprema se mladi Vuković da uđe u igru. Vidjet ćemo koga će menjati. Prilika za pogodak, međutim ne rešava to Šamot, tačnije Marko Živojinović. Poprilično se domaći vratili u odbranu. Sedmerac. Pogrešili su Dragutinović, Ilić, kasnili, nije bio bog zna kakav faul, ali su već bili u 6 metara, vraćali su se unazad. Opet će Vrgović na liniju penala, a sada će da vidimo ko pokušati da zaustavi udarac Vrgoviću. Todor Radović, on je jednom pokušao već da odbrani penal, kao i Nikola Mitrović. Vrgović. Precizan. Neumoljiv je Vrgović sa linije penala. 57. minut. 8 od 8 ima Vrgović iz Sedmerca. Pešić. Vuković u igri kao desni bek. Posljednja 3 minuta utakmice. Šamot beleži veoma važnu pobedu. Imali su Aranđelovčani problema uoči ovog meča, rekao sam već, dva iskusna igrača i kvalitetna, Marko Stojković pogotovo u odbrani, a i Ranković. Falili su ekipi Šamota sigurno uoči ovog meča, ali momci koji su dobili priliku večeras svakako su je odlično i iskoristili. Nesporazum igrača Kikinde, da vidimo. Ipak arbitri pokazuju da je to napad za Kikindu, da je bio prekršaj. Sada može ta lopta da krene u napadu. Lepa asistencija, međutim šut pored gola, penal. Dragutinović pokušao da se objasni s arbitrom, da mu sugeriše da tu nije bilo kontakta, da je igrač bio slobodan da šutira. Ostaje Ilić na golu da pokuša sada on po ko zna koji put da zaustavi udarac Vrgoviću. I uspeo je u tome. Konačno jedan sedmerac nije iskorišćen, mada malo nisu više nošalanci u ovoj situaciji, čini mi se, za Vrgovića. Ilić, Radosavljević. Prilika da analiziram utakmicu, mislim da je Šamot ovaj meč kao i onaj prethodni protiv Spartaka pre svega dobio dobrom odbranom, dobrom energijom.
naravno i napadom svakako je postigao više golova, za sada 4 odnosno na protivnika, ali kažem sigurnost u odbrani koju donosi na golu Ilić i dobra odbrana, sve to ide jedno sa drugim, svakako lepa asistencija, bit će penal, ne, samo 9 metara Vuković je uspio da zaustavi odlično u ovoj situaciji Ljubomira Golića. Kažem, Šamot sasvim zasluženo dolazi do bodova, Kikinda u jednom trenutku imala rezultatski priključak, ali to je bilo sve što su napravili rukometaši Kikinde, posebno u drugom poluvremenu kada su imali minus 2 gola, imali onu seriju od 16-10 do 16-14, od 35. do 41. minuta, imali čak i napad za minus 1, međutim Šamot je u tom trenutku digao razliku na plus 3, onda je povećavao iz minuta u minut, tako da je na kraju to sasvim zaslužena pobjeda domaće ekipe koja slavi nova 2 boda koja će mnogo značiti šamotenima za mirni nastavak play-outa u koji Šamot sada već gotovo ulazi siguran i obezbeđen da neće biti u toj opasnoj zoni u kojoj ostaje naravno Crvenka, sada i Kikinda već u problemu i to je već razmišljanje za stručne štabove ove dva tima. U Šamotu će moći da, kažem, posvete pažnju završetku sezone, u igravanju ekipe, dogovoru sa ovim igračima na koje eventualno čuju naredne sezone, bit će penal, verovatno. Ne, kao da su i arbitri čekali da se utakmica završi, dakle sve je gotovo. Bodovi ostaju u Aranđelovcu, veoma važni bodovi u meču 9. kola play-outa. Arkus lige za rukometaše u Aranđelovcu, Šamot 24, Kikinda Grindex 20. Najefikasniji u redovima gostujuće ekipe, odlični Nikola Vrgović, imao je 8 od 9 sa linije penala, ako se ne varam, dakle odlična realizacija, na to je dodao još par golova u napadu, 3 ili 4. U svakom slučaju zaslužena pobjeda domaćina, uz, kažem, probleme koje su imali rukometaši Šamota uoči ove utakmice. Zbog koronavirusa odsutni su, kažem, bili Ranković i Stojković, kao i trener Jedoksić. Dakle, debi Marka Obradovića kao prvog trenera pobjedom u veoma važnoj utakmici. Ostaje još toliko trenutaka da vidimo ko će biti najbolji pojedinac po mišljenju trenera jednog i drugog tima. Dakle, Miljan Stanić, trener Kikinde Grindeksa, i Marko Obradović, trener Šamota. Za najboljeg igrača proglasili su i najefikasnijeg momka na utakmici, Marka Živojinovića. Čestitke šamoterima na prikazanoj igri i osvojenim bodovima. Toliko za večeras iz Sportskog centra Šumadija. Pozdravljaju vas snimatelj Ivan Živanović i moja malenkost Bojan Nikitović. Prijatno večer uz dalji program televizije Sunce.